السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Huzur, bismillahirrahmanirrahim, Huzur kaže ovo sajtu iz Sure Hašar, u prijevodu kaže: ovi ljudi koji vjerujete, budite ispravni i bogobojazni i treba da gledajte šta ćete postati za buduće. Zaista Allah je dobro upoznat o svemu što vi radite. I nemojte biti kao oni koji su zaboravili Allaha i koji je on kao posljedicu toga učinio da oni zaborave sam sebe, da ih Allah zaboravi. Oni su pobunjenici, oni su neposlušni. Obično se kaže, Huzur kaže, da svaki porok ili loša stvar ili korijen svakog grijeha je ovo da ovi grijesi i poroci se smatraju beznačajnim, da ih ljudi smatraju beznačajnim i ne čini napor da se uzdrže od njih ili ne posvećuju nikakvu pažnju ovim stvarima. Međutim, ova bezbrižnost, ova nebriga i nemar na kraju učini da osoba čini veće grijehe i prijestupe, zato što u tom slučaju ljudi postepeno zaborave dobre stvari, dobra djela i isto tako zaboravlja standarde dobrote koji musliman, mumin mora da postigne. Strah od Allaha dželešanu također nestane i on također sebe udaljava, takav čovjek, od odlika bogobojaznosti i savršeno vjerovanje u ahiretu, budući svijet više ne postoji. U drugim riječima možemo reći da osoba koja tvrdi da ima vjeru praktično se udaljava od uvjeta stanja vjere i vjerovanja i u Allahovim očima on više nije istinski vjernik. U ovim ajetima Allah dželešanuhu je skrenuo pažnju vjernika na upravo ovu činjenicu. Allah dželešanuhu je istaknuto savjetovao, naglašeno savjetovao vjernicima
da samo u pogledu danas i u pogledu privlačnosti ovog života i udobnosti i u žicima i u žici vaš odnosi sa prijateljima i bližnjima. Nemojte samo voditi računa o ovim stvarima. Zapravo, vodite računa o onima koji treba da uzmate u obzir, da razmišljate vaše sutra. To su te stvari o kojima treba da brinete. Standard vaše vjere u Boga, u Allaha Đelešanuhu, o tome se brinite i da steknete standarde bogobojaznosti. To treba da bude vaša prva briga i najglavnija. I poslije smrti život koji će doći i polaganje računa i obračun, vjerovanje u to treba da bude centralna tačka vaših misli i vašeg vjerovanja. I ako ovo bude tako, onda, samo onda, vi ćete popravljati svoj moral i dobra djela i ne smije biti nikakvih izvještačenih ponašanja, površni, nego zapravo da steknete Allahovo zadovoljstvo, treba da stvarno postane, to treba da bude glavna vaša svrha. Vaš duhovni napredak i ova tvrdnja da ja sam vjernik, ja sam musliman, samo će imati napretka ako budete vodili brigu o svom sutra, o svojoj budućnosti. Vaše vrlo čvrsto i sebično i vaša nesebičnost treba da bude bazirana na čvrstom vjerovanju Allaha Đelešanuhu i u njegovo biće. I to će Allahovim očima onda biti uzeto kao istinsko vjerovanje kad budete imali u vidu vaše sutra i da održavate to, da imate to s ciljem, da uvijek to imate sasvim, radite naporno da steknete Allahovo zadovoljstvo i kad budete slijedili njegove naredbe. Hazret Mesih Maud alejhi salam u pogledu ove tačke kaže, u prvom ajetu koji sam rekao je: ovi ljudi, vjernici, imajte straha od Allaha. I svaki od vas treba da gleda i da pazi o životu koji dolazi i šta sam poslao naprijed. I bojite se Allaha koji je Habir, koji sve zna. I u potpunosti zna i gleda na sve stvari koje radite. To je da tako kažem, on u potpunosti zna i to vredno je cijeni. Zbog toga vaša dobra djela neće biti, Allah neće prihvatiti. Zbog toga ova naredba Allaha Đelešanuhu, svaki od nas treba da posveti pažnju na to sa velikim razmišljanjem, dubokim razmišljanjem i da razumije uz veliki napor. Da učini napor da razumije. Da slijedeći bogobojaznost Allaha Đelešanuhu, mi uvijek treba da pazimo na svoje postupke i trebamo paziti na one stvari koji će uljepšati našu budućnost. Allah Đelešanuhu koji zna šta je duboko u našim srcima i on zna sve o nama. Vi ne možete prevariti Allah Đelešanuhu stvarima koji su površne i vještačke, nego zapravo, kao što obećani Mesija alejhi selam spomenuo, da on prosuđuje između istinskog i lošeg, stvarnih i loših stvari. I ove stvari koji su loše, Allah to neće prihvatiti. I za vjernika ovo je razlog za veliku zabrinutost i brigu. Treba da imate brigu o budućnosti, gdje će se dogoditi polaganje računa. Kao nevjernici, mi ne smijemo smatrati da je ovaj svijet sva svrha i cilj našeg života, nego istinski uspjeh da steknemo sve ove stvari, mi treba da slijedimo put bogobojaznosti i ispravnosti. A za Kalifatul Mesih, prvi halifa, radijallahu anhu, kaže: u ovom životu i u budućem životu, ovo je tajna uspjeha, su spomenuti u ovim ajetima, da osoba uvijek treba da vodi računa i da se brine o sutra i to treba da bude obavljeno danas. Čineći tako, vi ćete popraviti svoj život, sami ovaj život, i isto tako popravit ćete budući život ahiret. I onda je on rekao:
da učenje časnog Kur'ana postupajući po ovome, ne samo da osoba bude uspješna u ovom životu, nego na drugom svijetu, Allahovom milošću, on će biti počašćen i uspješan. Mi ne možemo sačuvati nikakvu opskrbu za budući život ukoliko od samog ovog dana ne budemo napravili pripreme za to i za ono mjesto koje će biti trajno, koje će biti zauvijek. I ovaj navod, ja želim da kažem svakom pojedincu da ovaj ajet, govorići o ovom ajetu koji mi učimo na hudbi, kroz ovaj ajet nam je rečeno, i ovo je jedan od ajeta, ovo je zadnji ajet koji se također uči u vrijeme nikaha, u vjerskog vjenčanja i u govoru koji se tada održava. I Allah je odredio da ove riječi koje se uče u vrijeme nikaha, u ovim ajetima Allah je sprinuo vašu pažnju na određene stvari. Činjeći tako, on je istakao da vodimo računa o onima koji su blisko vezani s nama, i ovo je odgovornost i dužnost koja je na vašim ramenima, i kao rezultat ovih novih odgovornosti koje sada preuzimate, vi vodite računa o ispravnosti, istinitosti, istinoljubivosti. Tako ćete biti u stanju da slijedite put istinitosti i također da steknete zahtjeve, odsvalite zahtjeve odnosa i također Allahove naredbe i naredbe njegovog vjerovjesnika. U tome leži tajna vašeg uspješnog života. I u tome Allah dželešanu dalje ističe, kaže, ako budete vodili računa o vašem sutra, onda ćete biti u stanju da pazite na Allahove naredbe i na naredbe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sada Allah dželešanu i njegov vjerovjesnik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jako je mnogo naredbi njihovi koje u pogledu uljepšavanja porodičnog života igraju vrlo važnu ulogu. Ako osoba se zamisli nad tim, onda koristi toga, to jeste za ljude, za osobu, za ličnost, kao što Kalifatul Mesih prvi je spomenuo, da ovaj svijet će također biti uljepšan tim stvarima i budući život. U ovom životu, porodičnom životu, vaš porodični život će biti sličan džennetu. I slijeđenjem naredbi Allaha dželešanhu vi ćete dobiti blagodati budućeg života. I onda to neće biti ograničeno samo na vas, nego zbog činjenice da ova vrlina, vaše potomstvo će također slijediti put bogobojaznosti i ispravnosti. Tako da nećete uljepšati samo svoju vlastitu budućnost, nego također budućnost vaše djece. Ovaj princip će stajati kao garancija za uljepšavanje i uspjeha i njihovog života također. Zapravo to postane stvarna garancija dobrog života vaših potomaka. Onda buduće generacije će također ići putem bogobojaznosti i ispravnosti. Ako ta kuća ili ta porodica, oni koji uništavaju porodični život na sitnim stvarima, beznačajnim stvarima, ako se oni zamisle nad Allahovim naredbama i postupaju u skladu s tim, onda ne samo da će biti garancija za mir u porodičnom životu, nego isto tako kroz prikladnu obuku svoje djece i upućivanjem svoje djece da idu putem bogobojaznosti, on će također popraviti svoj život. I njihov život i njihova kuća, njihov dom će biti uljepšani. Zapravo, Allahove blagodati, oni će postići te blagodati u ovom životu i također će biti u stanju da to postignu u budućem životu. Tako da takve domove, takve kuće, oni koji zbog sitnih stvari samo radi svjetskih nekih ciljeva i dobiti, uništavaju svoje domove. Treba da razmislite i da se duboko zamislite nad tim. Buduće generacije nisu samo vaši potomci.
nego su zapravo oni isto tako imetak džemata i nacije. Da im pokažete ispravan put, ovo je dužnost roditelja. Ovo samo može biti urađeno kad roditelji sami, lično, u skladu sa Allahovim naredbama i naredbama časnog poslanika, nastoji da svoje vlastite živote potroše i žive u skladu s tim. A da Allah dželešanu osposobi svakoga da tako čini. Ovo je samo jedan aspekt na koji svaki mumin, svaki vjernik treba da posvati posebno pažnju na to. I njegova pažnja je skrenuta na ovo tako da budući život njegov i njegove djece može se popraviti. U našem životu je jako mnogo prilika kao ove, gdje ne postupamo u skladu sa bogobojaznošću i ispravnošću. Ne pazimo na budući život. I sredstva ovog života i izvori, mi smatramo da su ove stvari krajnji cilj, krajnja svrha. I svjetovna sredstva, dajemo prednost svjetovnim sredstvima i dajemo prednost nad onim što nam Allah daje, ne znajući, zbog naših vlastitih postupaka i nedostataka i što ne razumijemo određene stvarne stvari, također uništavamo budućnost ovog života i također uništavamo sutrašnjost ovog života i također budućnost budućeg života ahireta. Ovi ljudi ne misle da kakve strašne posljedice mogu biti. Hazrat Krifatul Mesih prvi je jedan put u vrlo kratkim ili vrlo ukratko skrenuo pažnju govoreći mumin, musliman, šta god on radi, treba uvijek da misli o rezultatu toga, šta će biti rezultat toga, kakav će biti kraj toga, što radi. Ljudska stvorenja, kad je osoba ljuta, on želi da ubije i vrijeđa druge ljude. Međutim, ako razmisli, šta je rezultat toga, šta će biti kraj toga, i ako uzme razmatranje ovu stvar, onda će biti u stanju da slijedi put bogobojaznosti i ispravnosti. Ako mi vidimo, onda svi poroci i svi grijesi su počinjeni zbog činjenice da ljudi kad rade to, kad to čine, dok to čine, u to vrijeme je šeitan u umu čovjeka. I potpuno ne vodi računa o posljedicama, osoba onda to radi tako. Vrlo rijetko se dogodi da ljudi koji se svađaju ili koji čine određene prijestupe oni sebe predstave da podnose posljedice, oni se predstave sebe da će snositi posljedice toga. Normalno njihova ludost, njihova luda ljutnja koja je u to vrijeme bude njihova stalno odlika. Činjenica je da osoba koja ima prikladnu mudrost kada izađe iz ove magije neznanja, onda spasi sebe. Ljudi koji naviknu na kriminal, koji su naviknuti prijestupnici, njihova situacija je drugačija. Ovdje Đelešanu ne govori o takvim stvarima koji su već navikli da budu kriminalci i griješnici, nego onim ljudima se obraća koji imaju vjeru i ukazuje i treba da uvijek ukazuje na to da uvijek imamo na umu svoju budućnost i budućnost svoje generacije. Kad se Krifatul Mesih prvi objašnjavajući ovu tačku o rezultatima i budućnosti i kako ova misao da pazimo na svoje sutra može biti prisutna, da to steknemo. On kaže, vi treba da vjerujete u prijevodu da što god radite, Allah je vrlo dobro upoznat o svemu što vi radite. I ako ljudi uvijek vode računa o ovoj stvari, da postoji Allah kao kralj, vladar, koji god je prevara ili poroka ili lijenosti ili prevara, šta god je prisutno, Allah pazi na to, Allah to se vidi i on je taj
I samo možemo biti sačuvani ako nas Allah osposobi time. Zato stvorite takvo vjerovanje. Ima mnogo ljudi koji njihove obaveze, posao, rad, kakav god napor treba da ulažu, oni pokazuju lijenost u tome. Činići tako, njihova opskrba ne ostaje zakonita, dozvoljena za njih. Ljudi ne ispunjavaju svoje dužnosti kako treba. To znači da oni također uništavaju svoju budućnost. I kakvu god opskrbu su postekli, onda to nije za njih halal. Zakonito. Ovo je znači opskrba koju su stekli prevarom. Tako da ovaj ajet koji skreće pažnju da pazimo na budućnost vrlo je duboko uman i na svakom koraku drži stopu svakog vjernika i zaustavlja ga da ide naprijed u grijehu ili u prijestupu. Tako da ovo vjerovanje neophodno je i treba da imamo takvo vjerovanje da stvorimo u sebi da Allah dželešanuhu, da imamo čvrsto uvjerenje o ovoj stvari da Allah dželešanuhu uvijek gleda na sva što mi radimo. I onda također da vjerujemo u činjenicu da sve prevare ili laži ili sve što činimo, ako smatramo da je to vrlo malo, da bi stekli neke male dobiti ili pokazujemo lijenost u svojim poslovima ili u skladu sa zavjetima i dogovorima, znajući svjesno ne završavamo brzo posao kako treba, i možda ćemo time prevariti nekoga i možemo dobiti neku dodatnu korist. Treba da zapamtite vrlo dobro da ova vrsta stvari, Allah ne voli ove vrste stvari. Allah dželešanuhu ne voli ove stvari. Kad on ne voli nešto, onda nagrada je, kao što je Kalifatul Mesih prvi rekao, onda će Allah dati posljedice toga i to će biti u obliku kazne, u formi kazne. Dakle, musliman, vjernik, tražeći od njega da pazi na budućnost da pazi na male sitne porodične stvari, također u svim stvarima međunarodnim i na nivou države i na međunarodnih odnosa. Allah je skrenuo da idemo putem bogobojazne ispravnosti u svim ovim stvarima. Onaj ko to ne slijedi treba da ima na umu ovu tačku, ovu stvar, da će on na kraju doći u Allahovu zahvat, da će ga Allah zgrabiti. I ne smijete misliti, nemojte misliti da u svjetovnim stvarima da se ove svjetovne stvari ne odnose na ahiret. Za muslimana je naredba da mora slijediti put bogobojaznosti ispravnosti, to je takva. I u takvi sve stvari, bilo da se odnose na svijet ili na religiju, u skladu sa Allahovim naredbama, obavljati sve ove stvari je neophodno. U svim ovim stvarima da se vjernik ispravan čovjek drži ispravnosti i bogobojaznosti. Ponekad čovjek misli da treba da nastojimo da izbjegnemo ovo svjetski gubitak i za ove koristi da to steknemo bilo kojim sredstvima, ali treba da zapamtite međutim da bilo kakav ovakav metod ili bilo koji način kroz prevaru osoba nastoji da izvuče korist, to će osobu udaljiti od vjere i od vjerovanja. Prividno to može biti svjetovna stvar, a ovo na kraju postaje velika kušnja u domenu religije. I kao što sam rekao, postepeno osoba se udaljava od Allaha dželešanuhu. Zbog toga musliman uvijek mora vjerovati da ova kušnja vjere je mnogo veća nego što su svjetovne kušnje, kao rezultat koji ovaj život i budući život, oba dva života budu uništena. Zbog toga, sa ovim razmišljanjem, vi uvijek moramo vrednovati i cijeniti, nastojati da istražujemo svoje srce, da pretražujemo svoje srce i moramo paziti na kraj posljedice svega što radimo. Iz ovog razloga da Allah dželešanuhu pazi na sve što radite, uvijek imajte to na umu. I ova vrsta razmišljanja kad bude stvorena, onda vjernik uistinu postaje istinski vjernik ili će se kretati u tom pravcu.
s ciljem da vidimo ove standarde. Ako pogledate u izvještaj džematu ili bilo koje pomoćne organizacije, nema potrebe da pogledamo u to. Svaka osoba treba sebe da vrednuje i da procjenjuje. Jesu li to njegovi standardi? Da prije nego što uradi bilo šta, on misli o tome da zna, da je svjestan, da misli o tome da Allah pazi na njega i da se obrati punu pažnju s ciljem da stekne Allahovo zadovoljstvo, da u ime toga svega obavlja određeni postupak i djelo. Onda Allah dželešanu je također dao obećanje da će on onda to mnogostruko nagraditi. Međutim, ako je namjera loša i osoba uzma u obzir gubitak, također treba da misli o tome da će doći pod Allahovu kaznu i Allah će ga zgrabiti. Ako svaki od nas sa ovom vrstom razmišljanja budemo nastojali da ispunimo svoje dužnosti i odgovornosti i borimo se za to, budemo se borili za to, onda će džemat ili općeniti standard dobrote i džemata biti postignuti. Kad ovaj standard bogobojaznosti bude podignuta, to će biti vrlo lako vidljivo. Niti će biti potrebe za odjeljenje za odgoj, niti za bilo koje druge odjeljenja neće biti potrebe da se brinu o tome. Ako vi svak pojedinci budete brigu o tome, niti će drugi odjeljenja imati potrebu da se posvete pažnju, da se brinu o ovim stvarima. Tako da svaki pojedinac cijelo vrijeme morate i jutrom i večerom nastojati da vrednujete i da cijenite i da utražujete svoje srce i da s ciljem da zaštitite sebe od napada šejtana, potrebno je da učinite najveće moguće na prvom pogledu. Kad dođe loša ideja na um, te ideje dolaze od šejtana. I ako neko to zaboravi, onda svijetom upravljaju šejtani. I zaboravljanje Allaha je upravljanje šejtana, onda vam osobom vlada šejtana. Ako vodite računa od sutra, ako zaboravite o tome, onda je to poticanje šejtana. Jer šejtan je taj koji je rekao zaboravite ove stvari, da Allah dželešanu pazi na vas, gleda na vas. I ako mi budemo cijenili, analizirali sebe i ponekad ne mislimo o ovim stvarima, da Allah dželešanu pazi nad svim što radimo i šta može biti kraj ili posljedica toga. I ovo je sve kao posljedica činjenice da, kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zato što šejtan teče u žilama čovjeka kao što krv teče žilama čovjekovim. Jako mnogo slabosti oštećuju ljudsko biće zbog činjenice da to djeluje kao bolest i kao zaraza i to postepeno napreduje i na kraju loše utiču na cijelo tijelo, snažno utiču. Na početku osoba možda to ne shvata i ne uviđa da je prisutan napad šejtana kao bolest. Ako je osoba izuzetno pažljiva i odmah ide doktoru, onda na ranom stepenu doktori čak nisu u stanju da otkriju da postoji problem koji teče sa krvlju te osobe. I kad ove bolesti dođu, kao što sam rekao, ponekad to su ovi bakcili, bakterije i neki ljudi nekad dobiju ove bolesti od drugih ljudi i u ovo vrijeme isto tako. Mi vidimo da postoji jako mnogo virusa o kojima ljudi ne znaju i oni se rašire i onda ljudi saznaju o tome. Međutim, najopasnija stvar u sadašnje vrijeme, a to jest u ovo doba, su duhovne bolesti. I ovi virusi, duhovni bolesti, ovi virusi su jako ustrajni i utvrdni i ljudi ne znaju kada oni uđu u njihovu krvu, u njihovu krvotok. I onda počne da se razvija duhovna bolest.
Međutim, ovaj šeitan koji je u našim želama, kad ova bolest koja dolazi, koja dođe, više je opasnija od fizičke bolesti. Zato što kroz fizičku bolest imaju neki simptomi u tijelu se pokažu i onda osjeća se ili umor ili nešto, da se osoba pojačava i onda osoba to osjeća i nastoji da traži lijek, ide doktoru ili traži neki lijek, da se savjetuje ili dobije lijek. Međutim, za duhovne bolesti, duhovna bolest je vrlo opasna u ovom pogledu. Kad osoba se udaljava od Allaha dželešanuhu i on bude pod napadom šeitana, čak i u to vrijeme on ne uviđa sam lično da je on zaražena osoba i bolesna, zapravo smatra sebe da je zdrav. Međutim, njihovi prijatelji i njihovi dobronamjernici, kad im se kaže da je ova osoba bolesna, oni ga savjetuju u tom slučaju. I po savjetu prijatelja, ovi ljudi koji idu do krajnosti u bolesti, koji dozvoli da ih do krajnosti obuhvate, oni smatraju svoje prijatelje i prijatelje da nisu u pravu i kažu ovi ljudi nisu u pravu. On sebe smatra da je apsolutno u redu. Međutim, napad šeitana u formi duhovnih bolesti ili duhovne same bolesti su mnogo opasniji od fizičkih bolesti. Mnogo puta se dogodi da radi liječenja takva osoba nije spremna za liječenje. Čak i ako ljudi skinu njegovu pažnju, međutim on nije spreman da uzme liječenje, da krene s liječenjem. Zbog toga musliman vjernik prije tačke nego što ga napadne šeitan bolesti treba da sebe analizira i pomno analizira sebe i ispituje i da poduzme određene mjere kao preduvjet mjere opreza. Kao što sam rekao, na stalnoj osnovi, neprekidnoj osnovi, duhovne bolesti su jako uporne i tvrdoglave i zato treba da zaštitite sebe, a zato trebate uložiti neprestalan napor za ovu svrhu. Postoji potreba za stalnim liječenjem i također da poduzmete mjere opreza. Ovo je neophodno za istinskog vjernika i on uvijek treba da čini napor za ovu svrhu. Treba također cijelo vrijeme da zapamtite da musliman vjernik nikada nije lišen straha od Allaha i nikada ne smijete biti takvi da nemate straha od Allaha. U pogledu jasnog poslanika, rečeno je u hadisu, da kad god bi ustajao u noću, sa najvećem mogućom poniznošću on je tražio oprost od Allaha. Jedan put je Hazreti Ajša radijallahu anhu gledajući na njegovo stanje, rekla je: Allah dželešanohu je već oprostio tebi sve. Kakva je potreba za tebe da se toliko brineš i da toliko se predaješ i baviš? Zato što tvoja osjećanja tako snažna i zašto toliko osjećaš prema tome. Međutim, također je spomenuto da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šejtan teče u krvi ljudi. On je već to spomenuo i rekao: ali moj šejtan je primio islam, to jest nikakva duhovna bolest, nikakve mogućnosti bilo, nikakvog napada, nikakve duhovne bolesti od strane šeitana, znam, tako je časni poslanik rekao. Međutim, on je rekao u to vrijeme, kad je Hazreti Ajša ovo rekla, čak moj spas će biti kroz Allahovu milost i zbog Allahove milosti. I ja također imam potrebu da uvijek budem naklonjena Allahu i da mu činim dove i molbe. Dakle, ako je časni poslanik uprko svih ovih naklonosti koji mu je bilo pokazivao toliko straha od Allaha, ko onda postoji drugi ko može reći da u svemu, u cijelo vrijeme ja ne treba da budem toliko pažljiv i da nema potrebe da radim naporno, da tražim Allahov blagoslov. Zapravo, postoji potreba za svakog pojedinca da budemo budni i aktivni i da slijedimo put bogobojaznosti i ispravnosti.
i u našim, šta god radimo, da vrednujemo i procjenjujemo svoju situaciju. I uvijek treba da tražimo milost od Allaha. I svaki put mora nam biti ova misao na umu i u srcu kako ćemo zaštititi svoju vjeru. Drugi ajet koji sam proučio, Allah dželešanu je skrenuo pažnju na tu stvar i kaže: nemojte biti kao oni ljudi koji su zaboravili Allaha. Jer rezultat toga će biti da će Allah dželešanu također učiniti njih da sebe zaboravi, Allah će njih zaboraviti. Kao što sam rekao, jedan primjer da ljudi koji imaju ove duhovne bolesti, oni ne smatraju sebe da su pacijenti, da su bolesnici. Drugi ljudi ih smatraju da su pacijenti zbog nešto i nastoji da za njih obezbedi neki lijek, neke lijekove. U razgovoru oni smatraju da su ovi dobronamjernici ludi, da nisu u pravu. To jest da tako kažemo, ta duhovna bolest čini ove osobe potpuno nesvjesnim i nemarnim o njihovoj situaciji. Jer rezultat je samo uništenje i neuspjeh. Zato treba da zapamtite da normalno ljudska bića, ljudi zaboravljaju, Allah su na 3 načina, ali postoji 3 vrste ljudi koji vidimo na svijetu. One koji su daleko od Allaha ili oni koji se udaljuju od Allaha. Prvo, ovi ljudi koji potpuno negiraju Allahovo postojanje i oni drsko kažu Allah dželešanu nije ništa i ne postoji negdje. Ogroman je broj ljudi ovih dana koji imaju ovakvo mišljenje, koji smatraju sebe da su vrlo obrazovani i vrlo su hvalistavi o svom znanju i učenosti. Ovo su ljudi koji kroz mediji i internet također nastoji da utiču i zatruju mlade ljude u njihovim mislima i srcu. Drugo su oni ljudi koji nemaju istinsku i stvarnu vjeru u Allah dželešanu, oni toga nemaju. I pred koji će stati na odgovornost jednog dana i dati objašnjenje za svoje postupke. Uprkos toga, ovo vjerovanje je prisutno. Oni prihvataju stvar da postoji jedan Bog koji je stvorio svijet i da postoji cijeli sistem koji radi po njegovom kontrolom. Međutim, ipak, uprkos toga, oni ne postupaju u skladu s tim učenjem. Treći je vrsta ljudi, oni koji su toliko umiješani u ovo svjetske stvari da su zaboravili Allaha dželešanu. Ako nekada zapamte da obave namaz, oni to nekom prilikom povremeno obave, ali nema redovnosti u tome, ne obavljaju to redovno. I ne posvećuju pažnju ovoj stvari da Allah dželešanu za muslimana je učinio obavezujućim da klanjamo 5 dnevnih namaza. U svakom slučaju, ova stvar je posve sigurna da ovi ljudi koji zaboravljaju Allaha dželešanu, oni na kraju dođu u takvu situaciju gdje njihov moral opada i duhovno opadaju. I na kraju izgube svoj mir. I oni misle da ovo svjetskim poslovima oni imaju dobit koju izvlače i zbog toga ove stvari trebaju biti urađene prve. A dužnosti prema Allahu, on će o tome povesti računa kasnije. Jer u svjetskim dobitima one osjećaju udobnost i zabavu. Međutim, kao što Allah dželešanu spomenuo, da ove ljude će Allah tretirati na takav način, da u prijevodu ove riječi znači da će Allah učiniti da potpuno budu nemarni prema sebi i ovi ljudi nikada ne steknu mir. Tako Allah dželešanu rekao vjernicima, ako je prisutna stvarna, istinska bogobojaznost i ako ste vjernici, ako vjerujete u Allaha i ako vjerujete u Allahovu jedinstvenost i ako imate uvjerenje u Allahovu jedinstvenost i Allaha dželešanu, onda prema ovim uvjetima vi trošite svoj život
vodite život u skladu sa onim što je Allah dao, kako je Allah dala upute i naredbe, to jest da uvijek pazite na ishod i posljedice svakog postupka i budete ukorijenjeni čvrsto u ovom vjerovanju da Allah dželalehu pazi na sve što vi radite. I kad osoba misli ovako i kad ima ovakav način razmišljanja, onda stil svakog postupka se potpuno mijenja i osoba osjeća da zbog ovoga Allahov blagoslov dolazi meni sve više. Ja se sjećam u Keniji kad sam tamo otišao, bio je prijem, jedan vrlo stari političar je došao i sreo se sa mnom i on je rekao, ja sam se sreo sa Hazreti Kalifatul Mesih IV. Također. Jedan put me je on savjetovao jednoj stvari koju sam ja našao vrlo korisnom, a taj savjet je bio da prije nego što bilo šta radim, uvijek mislim da Allah dželalehu gleda na mene. I on ima sve bilješke o svemu što radimo. Ja ne znam je li on bio musliman ili kršćan, on je vjerovatno bio kršćanin. Ako takva osoba može iskoristiti izvoditi korist ovog savjeta, onda istinski vjernik za kojeg je posebno osobito Allah dželalehu snažno istakao i savjet ovu tačku kakvu korist može dobiti iz toga, onda uvijek treba da pazimo na budućnost i šta god da radimo treba da pazimo i da znamo da Allah vrlo dobro zna sve i da je svjestan o svemu i da cijelo vrijeme gleda na nas. I zbog toga sve što radimo, treba da radimo, da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Ako je ovo razmišljanje prisutno, onda ćete to biti stavljati. Ako razmišljanje nije prisutno, onda ćete činiti tako biti među onim ljudima koji su pobunjenici, koji su neposlušni. I opisujući ih ovako, Allah kaže, oni ne slijedi put bogobojaznosti, ispravnosti i ne vode računa o budućnosti, u svojoj budućnosti i ne vode računa o Allahovim naredbama i bit će ubrojani među neposlušne i među one ljude koji krše granice koje Allah dželalehu temelji i utvrdio. Ovi koji se neprestano upuštaju u grijeh i koji izlaze izvan poslušnosti, oni koji se udaljuju od istinitosti. Tako, ako analiziramo sebe, ako ne budemo sebe analizirali i o svim postupcima koje radimo, ako ne budemo nastrojeni da u detalje posmatramo i ispunjavamo li standarde koji su nam dati, onda je to razlog za veliku brigu i strah. A sad Kalifatul Mesih I, objašnjavajući ovu stvar, kaže na jednom mjestu, nemojte postati kao oni ljudi o kojima je Allah dželalehu spomenuo i rekao da oni zaboravljaju Allaha i da će oni na kraju zaboraviti sami sebe i oni su neposlušni. Tako ovi ljudi koji od fontane čistoće i za one koji Allah dao ovu fontanu pobožnosti, oni su napustili to i napustili su Boga i u svojoj vlastitoj pameti i mudrosti i trikovima koje imaju, oni to obavljaju djela i postaju uspješni. To znači oni nastoje da budu u očima ljudi pametni da izgledaju. Međutim, ovi ljudi su Allah je opisao kao neposlušni pobunjenici. Onda na Allahovom putu dolaze razne teškoće u pogledu hrane i pića. Osoba onda ima neke prijatelje i također ima neprijatelje. Međutim, u svim ovim situacijama milost i položaj bogobojazne osobe je da on uvijek vodi računa da ja ne smijem ništa uraditi protiv Allahove naredbe i Allahove volje, da ne zaslužim Allahovo nezadovoljstvo i srdžbu. I on uvijek daje prednost Allahu dželalehu. I on je rekao, na primjer, osoba ne smije da ovisi o prijatelju, jer možda taj prijatelj, možda ta osoba umre vrlo uskoro, ili taj prijatelj nije u stanju da mu pomogne. I onda ljudi ovise na svojim upravljačima. Može biti da taj upravljač bude premješten negdje drugo i ne bude u stanju da da nikakvu korist toj osobi. Onda o drugim ljudima, o rodbini osoba ovisi o raznim ljudima, da će mu oni pružiti pomoć u vrijeme kad je u tuzi i žalosti.
Možda ovi ljudi odu daleko da ne budu nijeto kakve koristi toj osobi. Zbog toga nikada ne smijete napustiti svoj odnos sa Allahom dželešanuhu. Tim Allahom dželešan, tim Bogom koji u našim životima, koji se od nas ne odvaja ni u životu ni u smrti. I sve i život i smrt su u rukama Allaha. Allah dželešanuhu kaže: nemojte postati kao oni ljudi koji su presjekli svoje veze sa Allahom. Rezultat toga će biti da nećete više biti zaštićeni od kriza i teškoća, nego sa svake strane ćete biti pod utjecajem nemilosti. Ovi ljudi koji prekinu svoju sa Allahom, ko su ti ljudi? To su ljudi koji su pobunjenici, koji su neposlušni i griješnici. Oni nemaju istinsko vjerovanje. Ne samo to, da ovi ljudi ne samo da su oni slabi u svojoj vjeri, oni ne pokazuju nikakvu ljubaznost prema Allahovom stvorenju, niti ispunjavaju svoje dužnosti prema Allahu, niti dužnosti prema ljudima. Tako da svaki od nas treba nastojimo da svaki postupak koji radimo, svako djelo treba da bude obavljeno u skladu sa pravilima Allaha dželešanu i umjesto da vodimo brigu o privremenim koristima, uvijek treba da imamo na umu budućnost i konačni ishod i posljedice ovog života. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.